Ja mislim da jesu. Ja mislim da jesu zato što u zadnjih, čini mi se, 10 godina da se jako povećao broj mjernih stanica. Dakle, sad ima puno više mjernih stanica za mjerenje kvalitete zraka nego što ih bilo prije. Drugo, imate jako puno ovih portala, kao što je recimo Ekoakcija ili onaj Purple Air i ovi AirQ i tako dalje, koje daju te informacije i ono što je interesantno, ljudi čuju informaciju tamo i onda, pošto to ne razumiju, onda to interpretiraju, mi smo najgori kod nas, i najgori smo od Pekinga, gori smo od Šangaja i tako dalje. Mislim, situacija jeste loša, ali nisu sve te informacije koje se dijele tako pouzdane. I što je još bitno, nevladin sektori u posljednje vrijeme jako puno, da kažemo, naprave medijskih kampanja da se priča više o tome. Jer čini mi se da se taj problem ranije nekako zanemarivao. Imali smo prečih stvari da rješavamo. I ne znam, od politike, etničkih pitanja, kulture, ekonomije, tako da nije se uopšte pričalo o zaštiti okoliša. Međutim, sve više, zbog pritiska nevladnog sektora i aktivista, to je sve prisutni narativ u javnosti. Tako da i građani vrlo često to spominju. U Zenici, u Tuzli, u Lukavcu, u tim jako zagađenim gradovima, pa evo sad i u Sarajevu, pa odnedavno i u Banja Luci, ljudi su počeli da primjećuju da zrak nije dobar, počeli su da primjećuju da, recimo u Zenici, ljudi primijete da prašinu kad brišu, da tu prašinu mogu brisati magnetom. Toliko je ona puna željezne piljevine i svega onog što izlazi iz željezare. Čađ koja pada iz termoelektrana i iz kućnih ložišta, ovo gdje ljudi lože i ugalj i otpad i taj ugalj koji se loži je pun jalovine, tu ljudi to vide šta dišu. Najveći problem se javi tokom zime, jer zimi uz te emisije koje dolaze iz izvora zagađenja imate dodatni problem koji je meteorološki fenomen, a to je da u uskim kotlinama dolazi do temperaturne inverzije. I onda imate onaj poklopac gdje topli zrak je iznad, a hladni dole i onda nema prirodne cirkulacije, prirodnog strujanja i onda bude strašno. I to se dešava u skoro svim gradovima, bez obzira da li ih zagađuje industrija, saobraćaj, kućna ložišta, toplane, svejedno. Podaci postoje, mali je problem što su oni malo nerazumljivi za obične ljude. Do prije 2 godine podaci su se objavljivali na web stranicama hidrometeoroloških zavoda Federacije Republike Srpske i ti podaci su bili u koncentracijama. Šta običnom čovjeku znači 20, 70 ili 150 mikrograma po metru kubnog nečega? Ništa. Tako da ti podaci nisu bili prilagođeni opštoj javnosti. I onda na inicijativu opet nevladinog sektora i potaknuti, čak su neke nevladine organizacije pokušale da naprave svoj neki indeks kvaliteta zraka, naša država je prihvatila da napravi okvir. Pošto postoji metoda za proračun indeksa kvaliteta zraka gdje se zrak dijeli u kategorije. Da pojednostavite, jer zrak zagađuje jako puno materija. Neke od njih su manje štetne, neke su više štetne, neke su štetne nakon kratkog izlaganja, a neke morate biti dugo izloženi da biste osjetili neke posljedice po zdravlje. Iz tog razloga se onda pravi indeks kvaliteta zraka i poprilično je komplikovana formula za to. Nije ni jedinstvena. Kina koristi jednu formulu, Amerika drugu, Evropa treću, mi smo napravili 4. Tako da obično se to i prilagođava lokalnim uvjetima i onda se po tom indeksu zrak podijeli u kategorije kao dobar, prihvatljiv, zadovoljavajući, loš, opasan i onda po tim kategorijama zna se tačno koje su posljedice koje se izazivaju, koje dešavaju se zbog toga, znaju se tačno šta treba poduzeti u tim slučajevima i na taj način se malo popravila situacija, znači građani sad mogu da vide na jednostavan način po tim kategorijama, po tom indeksu kvaliteta zraka kako treba da se ponašaju. Opet je to, da kažem, zavisi od polutanta do polutanta. To je vrlo zanimljivo pitanje što u zapadnoj Evropi, recimo, sumpor dioksid uopšte ne postoji kao polutant. Evo, prije 2 dana izašao izvještaj o kvalitetu zraka za prošlu godinu od strane Evropske agencije za okoliš.
nažalost podataka iz Bosne i Hercegovine tamo nema, ali eto, po tim podacima možete vidjeti da sumpor dioksid u zapadnoj Evropi ne postoji. To je polutant koji su oni davno riješili, uveli su stroge propise, investirali su u izvore, u industriju da ugrade filtere, zamijenili su goriva zbog kojih to nastaje, uveli su one stroge norme za automobile, ono Euro 5, Euro 6, tako dalje, tako da tog polutanta tamo skoro da nema. On je u nekim minimalnim granicama. Mi još uvijek imamo koncentracije sumpor dioksida kao da je 1982. ili 71. Još uvijek živimo u 20. vijeku. S druge strane, zapadna Europa sad sve više potencira PM2,5. PM2,5 su čestice prašine koje su manje od 2,5 mikrometra. Zašto su one važne? Inače, naši propisi u Bosni i Hercegovini imate propise samo za PM10. To je naslijeđeno od ranije, jer se ranije to koristilo kao kriterij. Imali ste uređaje koji mogu da mjere prašinu sitniju od 10 mikrometara i to je bilo kriterij. Međutim, pokazalo se, medicinska istraživanja su pokazala da PM2,5 prašina ne samo da prođe kroz respiratorni sistem, kroz nos i kroz usta, prođe kroz pluća, ulazi direktno kroz alveole pluća, direktno u krvotok. I kad su to otkrili, onda su jako postrožili. Svjetska zdravstvena organizacija je donijela stroge granice za tu prašinu sitnu PM2,5. Čak se sad ide i na još sitniju prašinu ispod 1 mikrona, koja ulazi, nema načina da se organizam izbori s njom, a koncentracije te prašine su dosta visoke. Ona nastaje zbog sagorijevanja fosilnih goriva, nastaje zbog, evo recimo kod nas, nastaje zbog prljavih cesta. Kod nas se ceste ne peru i onda se ta prašina samo cirkuliše i to je to. U Zenici prije 40-50 godina bilo je 14 cisterni koje su svaku noć prale ulice. Znači svaku noć vidjeli ste mogli ste snimati film o tome, ako hoćete da snimite noć, snimite one sa šmrkovima kako peru ulice. Sad te cisterne ne možete vidjeti. Imate 2-3 usisivača koji ponekad onako prođu, ulice su jako prljave. I normalno da imate puno prašine. Dodatni problem u Zenici i u Lukavcu su organski polutanti. To je recimo nešto što je vrlo opasno. To su zagađujuće materije koje su kancerogene, a koje nastaju kao rezultat metalurških procesa u koksarama. Proces koksovanja je jako prljav proces, jako je težak za kontrolisanje, da ga držite pod kontrolom, jer vi možete napraviti filter, ali problem je što imate one fugitivne emisije, to izlazi na sve strane, kroz zidove, kroz krovove, tako da ne možete uhvatiti, morate sve to nekako zatvoriti, poklopiti pa da pokupite te zagađujuće materije i gdje god imate koksor imate problem s tim. Znajući za to, mi smo 2012. organizovali proteste. Rezultat tih protesta je bio da je grad kupio 3 mjerne stanice za mjerenje kvaliteta zraka. U okviru tih stanica bili su uređaji za mjerenje benzena. Oni su, kad su uključeni, pokazali su ogromne vrijednosti. Recimo, 5 mikrograma je granična vrijednost, oni su pokazali 600, 700. Strašno je bilo. I oni se vrlo brzo pokvarili. Ni danas ti uređaji nisu osposobljeni. Izgovor je javne nabavke, nema dobavljača, to je jako skupo, spor je postupak i naravno sad odličan izgovor pandemija. Pandemija pa ne može znati. Tako da nemamo uopšte uređaje. Jedan uređaj takav je nabavljen i u Hidrometeorološkom zavodu, još uvijek nije pušten u rad. Zato što je skupo održavanje tog uređaja i nemamo podataka o koncentracijama benzena. A to je kancerogeno. E sad, da li je nekome u interesu da sakrije takve podatke, da ne prepada javnost, ili je stvarno to teško tako održavati, ne znam, to je sad otvoreno pitanje, to su špekulacije. Neki dan smo raspravljali, imamo sad trenutno u toku jednu kampanju Ujedinjeni Balkan za čist zrak i u okviru te kampanje smišljamo slogane, to je medijska kampanja, smišljamo slogane. Prvi prijedlog slogana je bilo, mi smo, kaže, najbolji po zagađenju zraka.
Mi smo najbolji, mi smo najgori. Onda smo našli adekvatniju riječ, mi smo lideri po zagađenju zraka. Tako da, nažalost, u samom smo vrhu po tim negativnim stvarima, pa između ostalog i zagađenju zraka. Po našim propisima, koji su već poprilično zastarjeli, jedini kriterij za proglašenje epizoda uzbune su koncentracije sumpor dioksida. I to je još dodatno navedeno da bi se proglasila epizoda, te visoke koncentracije morate imati zabilježene na 3 mjesta, na 3 mjerne stanice, 3 sata uzastopce. Evo, Zenica imala 3 mjerne stanice, nema puno gradova u Bosni i Hercegovini koji imaju više od 3 stanice, to je Zenica i Sarajevo, nema niko više, i Tuzla ja mislim da ima 3, tako da je nemoguće proglasiti tu epizodu. S druge strane, granica za tu epizodu je bila dosta visoka, 500 mikrograma. Doduše, ta granica se znala prekoračiti i u Zenici i u Tuzli. Znala je da bude čak i po 1.500, po 2.000 mikrograma, a nekoliko puta se desilo da 3 sata imate visoke koncentracije, odnosno 2 sata na 3 mjerna mjesta i 3. sat na jednom mjernom mjestu bude ispod 500, bude 490. I vlast ima izgovor, znate šta? Nisu zadovoljeni uslovi, neće proglasiti epizodu uzbune. Kad proglasite tu epizodu, imaju tačno napisani planovi interventnih mjera šta treba da se uradi. U Sarajevu se prije nekoliko godina proglasila ta epizoda uzbune, oni su to uradili i jedina mjera koju su proveli je bila da se uvede par-nepar za vozila i to se desilo nekako, iako je čitav decembar bio zagađen, oni su to uradili noć prije Božića. I to onda je ispalo politički problem, zato što ljudi nisu mogli da idu na misu, u ponoćku. I to je imam osjećaj da neko je tu stvarno grdnu grešku napravio gdje ne poštujete ljude, a s druge strane ta sistem par-nepar, to ne daje rezultate. Zato što imate nekoga sa Golfom Kecom koji nema nikakvog ni katalizatora, ničega, koji je nasuo lož ulje i on ima pravo da ide jer je parna tablica, a čovjeka imate sa hibridom koji izbacuje minimalno, on ne može, on ima neparni broj tablice. Tako da ta mjera je totalno besmislena. I hajde srećom, pa su promijenili propis. Uveli su one naljepnice za dizel vozila, pa imate one kategorije 4, 5, 6 i sad, međutim, niko se nije sjetio da u tim interventnim planovima zamijeni onu mjeru par-nepar sa tim naljepnicama i s tim kategorijama vozila, tako da nekako mi sve nešto započnemo, nikad ne dođe do kraja. Šta fali da se samo malo promijeni taj propis? Bilo je inicijativa nekoliko iz nevladnog sektora, ali džaba, ne slušaju nas. Ne možemo napraviti listu. Znate zašto? Zato što nemamo nešto što se zove registar zagađivača. Bosna i Hercegovina je davno potpisala, ratificirala Arhušku konvenciju. Dodatak na tu Arhušku konvenciju je protokol o uspostavljanju registra zagađenja, takozvani PRTR protokol. Po tom protokolu sve zemlje potpisnice moraju da prikupljaju podatke od zagađivača, da te podatke javno objavljuju i da ih šalju u taj centralni registar evropski. Ono što se kod nas desilo, bilo je 2-3 evropska projekta gdje su milijone eura potrošili da se uspostavi registar, međutim taj registar nikad nije profunkcionisao. U redu, zaštita okoliša je po Ustavu na entitetskom nivou, tako da ne možete imati državni, mislim, ne možete, hajde. Ne želimo da imamo jedinstveni državni registar. Tako da su napravljena 2 registra, jedan u Federaciji, jedan u Republici Srpskoj. Ovaj registar u Federaciji vodi Federalno ministarstvo okoliša i turizma i oni su preuzeli taj softver koji je napravio kroz evropski projekat. Šta se desilo prije? Mi smo tražili godinama da oni objave javno te podatke, tek su prošle godine javno objavili podatke iz tog registra, s tim što podaci iz registra nisu dati onako da vi možete ih pretraživati, nego samo pokupljene Excel tabele i objavljene na web, ali eto, barem nešto, barem imamo podatke te. Drugi problem je što server na kojem se ta baza podataka i taj softver nalaze pokvario se. I sad zbog da čekamo javne nabavke da prođu i da se uradi, da se to popravi, mi sad trenutno nemamo validan, odnosno funkcionalan registar zagađivača u Federaciji. U Republici Srpskoj
prošle godine je prvi put objavljen taj registar u smislu, i to opet ne kao registar, nego kao godišnji izvještaj. I onda pogledate u tom izvještaju, recimo, jedna termoelektrana da vam količine koje je ispustila prašine u tonama godišnje, ova druga vam da u mikrogramima po metru kubnom gasa. I sad vi to ne možete porediti. Tako da nisu uopšte, da kažemo, homogeni podatak. Ne možete do njih zaključiti. Znači, nemate podatak i upravo iz tog razloga vi nemate onda tačnu informaciju koliko ko doprinosi zagađenju. Mi imamo samo špekulacije. Urađene prošle i ove godine, nedavno je objavljen prvi rezultat jednog istraživanja koje je radila Švedska agencija za zaštitu okoliša u okviru projekta IMPAC. Oni su uzimali uzorke iz 6 gradova, čini se, u Bosni i Hercegovini i radili su hemijsku analizu tih uzoraka prašine. I oni su na osnovu te analize pokušali da utvrde koliki je doprinos saobraćaja, industrije, kućnih ložišta, deponija, transporta iz udaljenih, jer sve su to izvori zagađenja zraka. Međutim, ti rezultati, mi smo ih gledali, ali nisu nam nekako, nisu logični. Ispalo je da je u Zenici samo 3% iz industrije. Ono što su oni objavili su, čini mi se, na neki visoko naučni, sofisticiranim rječnikom koji je teško prilagoditi običnom čovjeku i nije jedinstvena metoda za svih 6 gradova. Recimo, u jednom gradu imate industriju, u drugom nema nikako. U jednom gradu su zajedno stavili energetiku, industriju i saobraćaj, ovamo su to odvojili. Tako da opet nemate prave podatke. Princip zagađivač plaća se šaroliko primjenjuje u Bosni i Hercegovini. U Republici Srpskoj nemate taksu za velike zagađivače. Dakle, termoelektrane, rafinerije, oni ne plaćaju nikakve takse za zagađenje zraka, jer jednostavno takav je republički propis. U federaciji, s druge strane, imate uveden pravilnik o plaćanju tih ekoloških taksi, gdje veliki zagađivači plaćaju po toni emitovanih zagađujućih materija, plaća se za sumpor dioksid, za prašinu, za azotne okside. Izuzetak su koksare i asfaltne baze koje zbog onih fugitivnih emisija one plaćaju taksu po toni proizvoda, po proizvodnji. I onda se to sve prikuplja u Fond za zaštitu okoliša. Ono što smo mi mislili da taj Fond za zaštitu okoliša da većinu sredstava dobija na taj način, ali to uopšte nije tako. Mi smo radili prije nekoliko godina analizu gdje smo utvrdili da samo 1/4 prihoda fonda dolazi od velikih zagađivača. To su termoelektrane, željezare i ti koji plaćaju taksu na zrak. 25% otprilike su naknade koje se plaćaju za zagađenje voda. A 50% otprilike su naknade koje se plaćaju prilikom registracije motornih vozila. I to je nekako nesrazmjerno. Sad uzmite ovu situaciju. Najbolji pokazatelj odakle dolazi zagađenje vam je sastav zagađujućih materija. Ako su azotni oksidi visoki, to je sigurno i saobraćaja. Međutim, azotni oksidi u Bosni i Hercegovini u zadnjih nekoliko godina nisu nikad prešli granične vrijednosti. Što znači da nama saobraćaj nije toliko, ne doprinosi toliko zagađenju koliko se misli. I onda vidite da taj princip zagađivač plaća nije baš ravnomjerno raspoređen. Ide se na ruku velikim zagađivačima, a distribuira se, opterećuje se ljudi, ako imaš auto, platiti prilikom registracije, to moraš platiti svakako i na taj način se skupe prihodi. A onda posebna priča je sad kako se troše ta sredstva, prikupljena sredstva, to su ogromna sredstva na nivou federacije, tu se radi u reda veličini 30 miliona maraka godišnje. Oni ne znaju kako da potroši taj novac. Taj novac se troši ili odlukom vlade ili po javnim pozivima, jedan dio se distribuira na niže nivoje vlasti, nema namjenskog utroška sredstava, čak prije nekoliko godina oni su oročili 5 miliona u banci i nisu mogli da ih potroši. To je katastrofa. Imamo tako loš zrak, a sredstva koja se prikupe od zagađivača stoji u banci. Pa ljudi Božji, valjda ima pametniji način da se to potroši. Ako ništa, bar da se popravi ovi uređaj za mjerenje benzina. Veliki zagađivači. Nema puno velikih zagađivača u BiH. To su uglavnom termoelektrane i željezara.
ima još 2-3 ovako malo veće fabrike. Ima fabrika koje su puno investirale u gradnju filtera i one su svoje emisije sveli na minimalne vrijednosti. Eto, mogu reći da su to cementare u BiH. Cementare su zaista riješile taj problem. Termoelektrane su priča za sebe. Termoelektrane su čak i po nekim međunarodnim, po onom ugovoru sa energetskom zajednicom Bosne i Hercegovine morala da donese NERP, to je nacionalni plan za smanjenje emisija, i po tom planu mi smo do sad trebali uložiti nekoliko milijardi maraka u uređaje za odsumporavanje na termoelektranama. U Federaciji nijedna termoelektrana nije ni počela pričati o tome, a kamoli da nešto uradi. Jedini uređaj za odsumporavanje ugrađen, ja mislim, u termoelektrani Ugljevik ili Stanari, nisam siguran. Međutim, šta se desilo? Prvo, termoelektrana je odmah tražila povećanje cijene struje za 15% jer im to poskupljuje proizvodnju. Drugo, taj uređaj nije dobio tehničku upotrebnu dozvolu jer je bilo nekih problema i koliko ja znam, taj uređaj ne radi baš stalno zato što troši struju. I sad treba da se uštedi struja. To je što se tiče termoelektrana. Kad pričamo o željezarama i ovim drugim velikim postrojenjima, koksare i tako dalje, 2003. doneseni zakoni zaštite okoliša i životne sredine u RS-u i Federaciji. Tim zakonima uveden institut okolinske dozvole ili ekološke dozvole. I sad dozvola nije baš kao ona saobraćajna vozačka dozvola da zagađuje, što je u stvari kao neka vrsta ugovora između države i zagađivača kojom se propisuje kolike su to granice, koliko se smije zagađivati, kako se to mjeri, kako se izvještava. I to je u redu, znači ne možete otvoriti novo postrojenje dok ne ispunjava sve te uslove. Međutim, imate sad problem, imali ste stara postrojenja koje ne ispunjavaju uslove i onda je napravljeno ovako. Imate 5 godina da uradite ono što vi želite. Nećemo mi govoriti šta ćete uraditi. Vi napravite plan aktivnosti, projekat 1, 2, 3, 4, napravite listu projekata i nakon 5 godina kad se realizuju projekti, vi to morate dovesti u zakonom propisane okvire. Zvuči pošteno, imate 5 godina da to riješite. Slično se desilo u Evropskoj uniji, donijeli direktivu o industrijskim emisijama, ogromna sredstva investirali u filtere i za 5 godina su sveli emisije na minimum. Kod nas se dešci dobiju postrojenja za 5 godina dozvolu, za tih 5 godina oni to ne uradi. Nema sankcije, nema penala nikakvih, nego oni podnesu novi zahtjev, dobiju još 5 godina, pa još 5 godina, još 5 godina, tako mogu u nedogled. Znači, taj sistem okolinskih dozvola baš i ne funkcioniše. S druge strane, ajde dobijete vi okolinsku dozvolu. Evo daću vam slučaj željezare u Zenici gdje su oni u tom planu aktivnosti dali 200 projekata. Kad se završio ciklus od 5 godina, oni su, kad mi smo realizovali, 194 projekta su realizovane. I sad vi kao od 200, 100 to zvuči super. Međutim, problem je onih 6 što nije realizovano, svaki pojedinačno košta nego svih ovih 194 zajedno. Oni su, jedan od projekata je kao da se izvrši obuka zaposlenih. Super, projekat realizovan. Drugi je da se postavi video nadzor, odlično, kupili smo 10 video kamera, realizovano. Da se uradi odsumporavanje koksnog plina, to nismo, kaže. To je nama skupo. Kako skupo? Pa kaže, to košta 30 miliona eura, a mi, kaže, nismo baš sigurni da ćemo mi ostati ovdje, nama se to ne isplati, mi to nećemo uraditi. I kaže federalna vlada, ok, ne morate. I onda mi tužimo i firmu i vladu i sve podnesemo krivične prijave i tužilaštvo nakon 3 godine kaže, pa znate šta, odbacujem mi vašu krivičnu prijavu, nema, kaže, dokaza da je to počinjeno i kaže, nema elemenata umišljaja. To se njima omaklo, to slučajno uradili, nisu to htjeli namjerno uraditi. Tako, to je stav tužilaštva. I onda, mislim, ko vas onda može zaštititi? Ako vas ne štiti pravosuđe, ko vas onda može zaštititi? Zagađenje i zdravlje. Prije nekoliko godina mi smo na gradskom vijeću ovdje imali priču nakon naše kampanje, dali su nam da se obratimo gradskom vijeću, onda smo mi pričali, iznosili podatke iz lokalne bolnice koliko ima onkoloških pacijenata. I onda poslije toga me gradonačelnik tadašnji vuku za ruka, pa nemoj profesore prepadati ljude s onim rakovima.
kao da će biti manje oboljelih ako mi to ne pričamo. Izvinite, mislim, naopak stav. Godinama tražimo od Zavoda za javno zdravstvo da objavi, da uradi istraživanje, analizu zdravlja stanovništva koje je direktno izloženo zagađenju, uporedi ga sa zdravljem stanovništva koje je u udaljenim područjima, koje nije izloženo i da dobijemo tu analizu. On to uporno odbijaju. Vi dobijete godišnji izvještaj o stanju zdravlja stanovništva iz kojeg ništa ne možete zaključiti. U tom izvještaju imate neke brojeve, imate nešto, ali ne možete ništa poduzeti. Imate opet, još se pravdaju kad prvo nemamo mi kapaciteta za to, a drugo, pa imate, kaže, ova istraživanja koja su provedena u drugim zemljama, oni kažu da to utiče na zdravlje i nama je to dovoljno. Nije dovoljno. Nije isto zagađenje tamo i nije ovdje. Morate uraditi analizu da vidite šta je, povežete uzroke i posljedice. Jer posljedica zagađenja je narušeno zdravlje. Pa su, jedne godine su napravili kao informaciju i kaže najveći uzrok za rak pluća je pušenje. Znači, industrije, zagađenja zraka, to nema. Samo pušenje i to ispada onda da ovi u fabrici izađu na pauzu, zapale cigarete i onda od toga ljudi umiru, od toga je zagađeno. Ok, to je bilo jedne godine. Prošlo par godina, tražili su nam iz američke ambasade, pitali nas kako možemo pomoći. Rekao, nemojte pomagati nama. Pomozite vi našim institucijama, jer oni kažu da nemaju kapaciteta da urade nešto. I zaista se to desilo. Doveli su nekoliko eksperata iz Američke agencije za zaštitu okoliša koji su ovdje držali prezentacije i seminare za zavode za javno zdravstvo, za institucije i rezultat toga je bila jedna studija koja je objavljena prije, ja mislim, 2-3 godine, koja se baš zove uticaj zagađenja zraka na zdravlje. I šta se desilo? Kad smo malo iskopali da vidimo šta je to, malo izanaliziramo tu studiju, opet nije urađeno ono što je trebalo uraditi. Oni nisu uzeli podatke o zdravlju stanovništva, nego su uzeli samo podatak o godišnjem prosjeku koncentracija prašine, ubacili taj podatak i broj stanovništva i sastav stanovništva u softver, imate softver Svjetske zdravstvene organizacije i onda su tu količinu prašine prikazali u broju oboljelih. 20% oboljelih, 30% umrlih je zbog zagađenja zraka i to je to. Utvrdili su na osnovu te studije da je zagađenje najodgovornije, najviše utiče ne na respiratorni sistem, nego na kardiovaskularni sistem. Ali nisu rekli u zaključku te studije. Odakle im to? Pa to su dobili zato što taj softver koristi samo koncentracije prašine PM2,5. Ona utiče na zdravstveni kardiovaskularni sistem. Nisu ispitali uticaj benzena, nisu ispitali uticaj ovih drugih polutanata, tako da je to falična studija u svakom slučaju. I oni se sad hvali na sve strane, eto mi znamo da su kardiovaskularna oboljenja, znaš, to je zbog zagađenog zraka, pa dobro jesu, ali ima tu još. Da li je iko istražio zašto u selu Tetovo, koje je tik uz željezaru, zašto u svakoj kući imate dijete koji ima dijabetes? Zašto u svakoj kući imate nekoga koji je obolio od leukemije, od raka ili koji je umro od malignih bolesti? To niko ne ispituje. A to bi trebale zdravstvene vlasti da urade kako u gradu, u kantonu, u federaciji, tako u čitavoj državi. Takvih studija nema. Šta nam je činiti? Biti glasan. Stalno u medijima, u akcijama nevladnih organizacija, aktivizmom napominjati ljude šta treba da se uradi. Ukazivati ne samo na probleme, nego i na rješenja. To nam je raditi. I jednostavno razotkrivati shaming and blaming. Znači, oni koji zagađuju, nemojte ih sakrivati. Otkrijte ih, nek se zna koliko zagađuju. Treba i njima reći. Jer ukoliko ugradi filter, to znači da, možda to smatra kao to nije trošak, to je investicija. Zaštitit će zdravlje svojih radnika, neće morati slati na bolovanje. Smanjit će troškove proizvodnje, jer će smanjiti potrošnju energenata. Dakle, ima benefita čak i za zagađivače, samo ih neko treba natjerati. Jer on to neće sami uraditi, neko treba da ih natjera tu. A tu je onda javnost. Javnost je ta koja pritišće institucije, a institucije djeluju prema zagađivačima. To tako treba.